Zakon o fiskalizaciji je dijelom bio neprimjenjiv za advokatsku profesiju i potpuno opravdano je traženo da se izuzmu iz tog zakona, kazao je u razgovoru za Novu M predsjednik advokatske komore Zdravko Begović nakon što su potpisali protokol o saradnji sa ministarstvima pravde i financija. Taj protokol i njegova sadržina nam daje za pravo da se nadamo da ćemo u pogledu evidentiranja prometa biti tretirani na način kako i to odgovara advokatskoj profesiji, a imajući u vidu samostalnost i nezavisnost koju nam daje Ustav. Ovo je, dodaje Begović, prva obustava rada u istoriji advokatske komore Crne Gore, pa su samim tim bili svjesni i posljedica. Ono zbog čega smo mi najviše svjesni jeste činjenica da su trpili naši klijenti, odnosno građani države Crne Gore. Mi smo svjesni bili te činjenice u trenutku kada smo krenuli obustavu, ali smo smatrali da je to jedini način da dođemo do ostvarivanja svojih prava. Međutim, iskren da budem, i ovaj put moram pohvaliti predstavnike sudstva i predstavnike tužilaštva koji su na jedan vrlo kolegijalan i vrlo moralan i vrlo fleksibilan način prihvatili ovakvu našu obustavu i uopšte nisu preduzimali bilo kakve procesne radnje zbog koji bi eventualno naši klijenti trpili, osim što su odlagali glavne pretrese i ročišta. Sva suđenja koja su odgođena zakazana su u relativno kratkom vremenskom intervalu, odnosno u septembru, što je dalo nadu da će se izbjeći neke veće posljedice za građane, ali i za advokate, dodaje Begović. Na pitanje šta se dešava sa onim licima koja su zbog određenih krivičnih djela u kućnom pritvoru, a ne u Spuškom zatvoru, Begović kaže da će se u tom slučaju primjenjivati zakonik o krivičnom postupku. Pritvor je samo nužna mjera kako bi se vodilo nesmetano vodio krivični postupak. Sva ta lica će i dalje biti pod tim mjerama nadzora i oni će morati da se javljaju određenim državnim organima, a sva buduća lica koja budu lišena slobode imaće pravo na angažovanog branioca ili branioca po službenoj dužnosti. Dakle, i u takvoj jednoj vrlo teškoj situaciji država je uspjela da pronađe mehanizme. Podsjetimo, advokati su u obustavi pružanja pravne pomoći od 24. maja jer su zahtijevali da advokatura bude izuzeta iz Zakona o fiskalizaciji roba i usluga. Odluka o obustavi štrajka advokata i potpisivanju protokola je donijeta nakon treće vanredne sjednice komore, na kojoj je od 666 advokata koji su glasali, njih 418 bilo za potpisivanje protokola.